Na poziv inicijativnog odbora fabrike AHA Mura 1. maj, radnici su se danas okupili najpre ispred fabrike gde su razgovarali sa Veljkom Krstićem, komercijalnim direktorom fabrike, o saopštenju Ministarstva privrede, ali i o tome šta sve čini rukovodstvo kako bi se pokrenula proizvodnja u fabrici. A onda su krenuli prema restoranu koji se nalazi u krugu fabrike. Otvarajte ovo! Otvari, nemo! Otvarajte ovo! Otvarajte, narod! Otvarajte ovo! Više od 600 radnika danas je opet, kao i prethodnih meseci, tražilo odgovor na pitanje kada će njihov status biti razrešen. Zoran Simeonović, jedan od štrajkača glađu, obratio se u ime svih radnika. Rekli su nam da je UPPR kao za nas najbolja varijanta, međutim, koliko vidimo, počeli su još od prošle godine, od decembra, evo firma će da krene, firma januara, firma februara, firma marta, evo čuli smo, to je već, mislim da je zvanično da i sada u martu firma neće da krene. 1328 radnika, ne radi više od pola godine, nemaju overene zdravstvene knjižice i, kako kažu, teško sastavljaju kraj sa krajem. Očekuju pre svega da rukovodstvo fabrike preduzme neke konkretne korake. Radnica sam, znači, AHA Mura, 30 godina već kako radim. Iz 1. maja, znači, socijalni program nisam uzela da bi ostala, znači, da radim dalje. Međutim, od juna meseca ne primamo plate. To su već 10 meseca koliko ne primamo, nemamo ni jedan dinar. Dobijamo, znači, opomene iz izvršiteljstva, znači da će da dođu da popišu imovinu i sve. Jedini cilj nam je, znači, da oborimo taj UPPR, da odemo u stečaj, jer jedino kad odemo u stečaj imamo pravo iz nekog fonda solidarnosti i da odemo na tržište, pa kako, kome Bogu, da proizvodnju nismo izgleda u stanju da pokrenemo i probat ćemo da tražimo ponovo pomoć od države bez obzira na sve. Po meni, znači, ipak je nešto ministarstvo preduzelo, sad treba rukovodstvo da odradi svoj deo posla, međutim, to se još uvijek ništa ne radi, ništa se ne preduzima. Veljko Krstić, komercijalni direktor fabrike, pozdravio je okupljanje radnika i pojasnio situaciju preduzeća. Meni je prvo jako drago da je jedan veliki broj radnika došao danas ispred fabrike, odnosno danas okupio se u restoranu fabrike. Zašto je to meni važno? Meni kao jednom od direktora fabrike važno je iz razloga da radnici razmišljaju o svojoj sudbini. Postoji zainteresovani investitor iz Turske, ime je Link Textil, koji je branio već u Pirotu i oni su zainteresovani za jednu dužu saradnju sa primajima, istovremeno ne samo za saradnju u smislu lom poslova, onoga što mi radimo i što možemo preraditi kada je reč o teškoj konfekciji, međutim oni su zainteresovani kao investitori za kupovinu dela proizvodnih kapaciteta ili cele fabrike. Inicijativni odbor fabrike pozvao je sve radnike da se sutra u 10 sati okupe ispred fabrike na kapiji 1.